أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم A Adu, njegova brata Huda, o narode moj, govorio je on, Allahu robujte, vi drugog Boga osim njega nemate, zar se ne bojite? I sjetite se da ste njegovom voljom postali nasljednici Ada i da vas je on na zemlji nastanio. U ravnicama njezinim palate gradite, a u brdima kuće klešete. I neka su vam uvijek na umu Allahove blagodati i ne činite zlo po zemlji nered praveći. Zar do njih nije doprla vijest onima prije njih, o narodu Nuhovu i o Adu i o Semudu i o narodu Ibrahimovu i o stanovnicima Medjena i o onima čija su naselja izvrnuta? Poslanici njihovi su im jasne dokaze donosili i Allah im nije učinio nikakvu nepravdu, nego su je oni sami sebi nanijeli. I Adu, bratu njihova Huda, o narode moj, govorio je on, Allahu se klanjajte, vi drugog Boga osim njega nemate, vi samo neistine iznosite. O narode moj, ja ne tražim od vas nagrade za ovo, mene će nagraditi onaj koji me je stvorio. Zašto se ne opametite? Molite gospodara svoga da vam oprosti i pokajte mu se, a on će vam slati kišu obilnu i daće vam još veću snagu uz onu koju imate i ne odlazite kao mnogobožci. O Kude, govorili su oni, nisi nam nikakav dokaz donio i mi na samo tvoju riječ nećemo napustiti božanstva naša, mi tebi ne vjerujemo. Mi kažemo samo to da te je neko božanstvo naše zlom pogodilo. Ja pozivam Allaha za svjedoka, reče on, a i vi posvjedočite da ja nemam ništa s tim što vi druge njemu ravnim smatrate. Pored njega, i zato svi zajedno protiv mene lukavstvo smislite i nimalo mi vremena ne dajte. Ja se uzdam u Allaha, u moga i vašega gospodara. Nema ni jednog živog bića koje nije u vlasti njegovoj. Gospodar moj zaista postupa pravedno. Pa ako okrenete leđa, a ja sam vam saopćio ono što vam je po meni poslano, gospodar moj će umjesto vas narod drugi dovesti i vi mu ničim nećete nauditi. Gospodar moj zaista bdi nad svim. I kad je došla kazna naša, mi smo milošću našom Huda i vjernike s njim spasili i patnje surove ih poštedjeli. Eto, to je bio Ad. On je dokaze gospodara svoga poricao i bio neposlušan poslanicima svojim i pristajao uz svakog silnika i nađiju. I prokletstvo je na ovome svijetu stalno bilo s njim, a bit će i na sudnjem danu. Ad, doista, nije vjerovao u gospodara svoga. Daleko neka je Ad, narod Hudov. A to što te oni smatraju lažnim, pa i prije njih su narod Nuhov i Ad
i Semud poslanike smatrali lažnim, i Adu i Semudu i stanovnicima Resa i mnogim narodima između njih. I Ad je smatrao lažnim poslanike. Kad im brat njihov Hud reče, kako to da se Allaha ne bojite? Ja sam vam sigurno poslanik pouzdani. Zato se bojte Allaha i budite poslušni meni. Za ovo od vas ne tražim nikakve nagrade. Mene će gospodar svjetova nagraditi. Zašto na svakoj uzvišici palate zidate, druge ismijavajući? I podižete utvrde kao da ćete vječno živjeti. A kad kažnjavate, kažnjavate kao silnici. Bojite se Allaha i meni budite poslušni. Bojite se onoga koji vam daruje ono što znate. Daruje vam stoku i sinove, i bašće, i izvore. Ja se, doista, bojim za vas na velikom danu patnje. Rekoše oni, nama je svejedno savjetovao ti ili ne bio savjetnik. Ovako su i narodi davnašnji vjerovali, i mi nećemo biti mučeni. I oni su ga nastavili u laž utjerivati, pa smo ih mi uništili. To je pouka, ali većina ovih neće da vjeruje. A gospodar tvoj je, zaista, silan i milostiv. A i Ada i Semuda, ostaci domova njihovih su vam vidljivi. Šeitan im je lijepim njihove postupke predočio, pa ih, iako su razumni bili, od pravog puta odvratio. I prije njih su narod Nuhov i Ad i Faraon, vlasnik građevina ogromnih, poricali. Ad se bez ikakva osnova bio na zemlji uzoholio. Ko je od nas jači, govorili su. A zar nisu znali da je Allah, koji ih je stvorio, jači od njih, a i znamenja naša su poricali? I mi posla smo protiv njih, u danima nesretnim, vjetar leden, da bismo im još na ovome svijetu dali da osjete sramnu patnju. Patnja na onom svijetu bit će, zaista, još sramnija, i niko im neće u pomoć priteći. Ispomeni brata Adovog, kada je narod svoj u Ahkafu opominjao, a bilo je i prije njega, i poslije njega poslanika. Klanjajte se samo Allahu. Ja, zaista, strahujem da ćete biti u mukama na velikome danu. Oni su odgovarali, zar si nama došao da nas od božanstava naših odvratiš? Neka se, eto, ostvare prijetnje tvoje, ako istinu govoriš. Samo Allah zna kad će to biti, on bi govorio. Ja vam kazujem ono što mi se objavljuje, i vi ste, vidim, narod u neznanju ogrezao. I kad ugledaše na obzorju oblak, koji se prema dolinama njihovim kretao, povikaše, ovaj nam oblak kišu donosi. Ne, to je ono što ste požurivali. Vjetar koji vam bolnu patnju nosi, koji voljom gospodara svoga sve ruši, i ujutro su se vidjele samo nastambe njihove, tako mi kažnjavamo narod griješni. Njima smo dali mogućnosti koje vama nismo dali, i sluh, i vid,
i razum smo im dali, ali im ni sluh njihov, ni vid njihov, ni razum njihov nisu ni od kakve koristi bili, jer su Allahove dokaze poricali, i sa svih strana ih je okružilo ono čemu su se ismijavali. I Ad, i narod Faraonov, i narod Lutov. I o Adu, kada na njih vjetar posla smo u kome nije bilo nikakva dobra. I da je on, drevni narod Ad, uništio. I Ad nije vjerovao. Pa kakve su bile kazna moja i opomene moje? Jednog kobnog dana poslali smo na njih leden vjetar koji je neprestano puhao i ljude dizao kao da su palmina stabla iščupana. I kakve su bile kazna moja i opomene moje? Semud i Ad su smak svijeta poricali, a Ad uništen vjetrom ledenim, silovitim. Zar ne znaš šta je gospodar tvoj sa Adom uradio?